أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svijeta, wa neka salavat selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Sura Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja Allah, blagodat koju imamo, koja nam je Allah poslao, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem traži, kaže, nećete biti pravi vjernici sve dotle dok vam ja ne budem tražio od roditelja, od djece, od imetka, od vas sami. A malo prije skontali smo što znači roditelja, a u suri Ahzab tamo, poslanik vam je preći od vas samih, kaže Allah. O, kakav li tek treba da izgleda vjernik, Allah, kor. Znam sada, i od sebe, te mama nije draža od tebe samog, jer dižeš glas na nju. Pa kako ćeš da ti bude poslanik draži od tebe samog, ba? Ako mamu ne voliš više nek sebe, a znak da je ne voliš više nek sebe, kontriraš, dereš se, galamiš, pocijenjuješ je, ona traži, pa dao sam ti, Allahu akbar. Ha, u čemu je stvar? Znači, kako ćeš biti sljedbeni, kako? Kako da ti bude draži Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? E, to je znači jedna vrsta igre, znači, ćeš? Evo ti primjer pokaže, ako sjećate, govorili smo, nađi ban jednu osobu koju voliš više nek sebe, radi Allaha. Na prvom mjestu će ti biti mama, zapamti. A ne može niko da voliš više od mame. A ti pričaš šta mama znači, a znaš kad? O vrijednosti mame, kad ona preseli. Evo onda ti, kod, mama, a ti mama, znaš ne. E vidi sada, subhanallah, ova sura Muhammed sallallahu alejhi ve sellem traži Allah dželešanu da slijedimo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako njega bude slijedimo, zapamti se, onaj vječnu sreću ćemo imati. Ne trenutačno na dnjavku. Pokornost je uslov da možemo slijediti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, pokornost. To ne mora da znači ako si pokoran da ga slijediš, zapamti. To znači slijediš i uvijek svoju strast. Znaš, pa svoj stav, pa dereš se, pa galamiš, pa ono, gledaj. Znači, a pokoran si. Znači, još ne slijediš. Zapitaj se, dobro, kad ćeš početi slijediti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Iako si pokoran. I ne gledam sada ovo da se vanula. O vjernici, pomozite Allahu, on će vam pomoć. Pa Allahu ne treba naša pomoć. A što znači pomozite Allahu? Znači, pomozite onaj sebi time što ćete raditi ono što Allah traži od vas. Znači, izvršavajući njegove naredbe, to se tretira kao pomoć. Pučuka pomoć Allahu. Ima Allah, ne treba pomoć. Znači, da ti ukaže koliku važnost imaš ti čovječe kao daja, kao misionar koji poziva, kao vjernik. Znaš, da preneseš na drugom, znaš, da pomogneš drugom, nisi svjestan. Kao ono, kao tretira se kao da si pomogao Allah. Znaš, ono što mi nisi obišao, ono opet kad sam bio bolestan. Što nisi nahranio kad sam bio onaj gladan. Što nisi napojio kad sam bio žedan. Pa jarabi, ti ne piješ, ne jedeš, nisi bolestan. Moj rob taj bio bolestan, što ga nisi nahranio. Što ga nisi obišao, što ga nisi nahranio onaj koji je gladan, što ga nisi napojio. E kaže, uslov pomaganja Allahu, on će te pomoć i kaže, učvrst će ti stope. Bićeš čvrst u životu, neće biti ono prevrtljiva ličnost. Neće biti nestabilan. A oni koji neće da vjeruju, koji se naslađuju i žderu kao što stoka ždere, Allah, vi što kaže Allah, naslađuju se na dunjanku, neće da misli o ahiretu. Ne interesuju roditelji. Gledaj sad ovo. Ne uzbilja. Vatra, kaže, zar je isti onaj ko ima jasnu predstavu o gospodaru, znači maglovita nam je predstava o gospodaru, ima magle malkice. Sjetite se tamo sura Ali Imran, oni koji imaju maglu u srcu slijede ajete koji su nejasni u Kur'anu, o vjernicima je riječ. Što? Da bi kazali svoj stav, kaže Allah, da bi svoje tumačenje kazali i zbog tumačenja oni dan danas ne pričaju. Eno, zbog čega se svađaju sad u pazaru, braća, zbog čega? Zbog Allaha? Ne, zbog skrivenog stava. Zapamtite. I vi sad, ja sam predstavljeno i onome kome se lijepim čine ružna djela njegova. E, nisu isti ta dvojica. E, vidi ovdje su vanila kako se ponašaju mnogi. Ovdje, onaj. Ima oni koji dolaze da te slušaju, Muhammede, ali čim od tebe se udalje, kažu, šta ono reče, Boga ti malo prije? Vidi Allah kaže u Kur'an.
kaže, šta ono malo prije reče? Prije 16. ajet. Šta ono malo prije reče, Muhammed? Pa, priča neke nebuloze. Jel da mi je potrebna riječ ovo nebuloze? Pošto nebuloze, bogati. Čimo pričaš o ahiretu, o lijepo ponašanju, o odnosu, o moralu? Da, pošto nebuloze. Znaš kako je nastala riječ nebuloze? Imaju oni koji neće loze dženečke. Nebeske loze, oni hoće dunjalučke loze. Zato kaže, pusti nebuloze, znači nebeske loze. Znači, ahiret dženeta. Ha? Pusti nebeske, pusti nebuloze. On hoće lozu dunjalučku. I onu lozu, i loza njiva, ovo loza. Znaš, eto što kaže. I kaže, šta ono malo prije reče on? Allah, slušajte Muhammed, oni te slušaju. Kako im Kur'an objašnjavaš? A kaže, šta ono reče Bogat? Subhanallah. Zato sad ovaj imperativ zapamtimo ga dobro. Prvo ja da ga zapamtim, pa onda vi. Kaže Allah, spoznajte la ilaha illallah. Znači, moto sreće na ovom svijetu, na ovom svijetu jeste da otkrijemo šta znači la ilaha illallah. Spoznat. A ne samo ni rečeno, recite la ilaha illallah. Ne. Lako je reći, evo la ilaha illallah i... Kaže Allah, spoznajte la ilaha illallah i tražite oprost za grijeh. Za grijehe vaše. Za mumine i muminke. Vidi, Allah traži da tražiš oprost za grijeh mumine i muminke. A šta je s mamom, šta je s roditeljima? Znači, nisi svjestan kakva je njezina dova. Završetak ajeta. Allah zna kud se vi krećete. Kakve su vam relacije životne? Šta vam je meta? Završetak ajeta. Allah zna kud se vi krećete i gdje stanujete. Subhana, milosti mi Allah. Pošto mi znamo da kritikujemo one koji su na vlasti, naš. A, bolest među vjernicima. Ne može smisliti muslimana na vlasti. A, on kruje ono, povjeri ono, znaš, e on vidi ga što radi. Slušat sad 22. ajet. Niste svjesni kakve dove upućujete ljudima. Umjesto da molite za popravak, vi jesli vidio? Pa svi ste uradi ona, muslima, naklanja, evo ono. Mante se ovih govora. Vi ste kaže Allah u 22. ajetu. Dobro ovaj ajet, saslušajmo, dobro, slušaj. Ja reka bi ti došao na vlast, ne bi ni komšiju svog gledao. Allah kaže, kad bi se vi dočepali vlasti i vi biste prekidali veze. Znači, ako oni sad prekidaju, molite Allah da jecaju vezu, ba ne, bi si vidio komentarisanje, ovo on, ha? Kaže Allah, vi kad biste se dočepali i vi biste prekidali veze. Znači, pogrešno vi upućujete dove. Komentarišete, molite Allah za popravak, ba. Da Allah popravi sve one koji su na vlasti i oni koji će doći. Da i sve popravi, inša Allah. Hurmetom Ramazana, inša Allah, što ne bi bili bolji. I da nas uči od one koji će pokrivat mahane i slabosti i koji će urgentno liječiti te slabosti, jer je to tvoja slabost, njegova slabost je tvoja slabost. Allah. Čega se vjernici trebaju pridržavati? Početak 21. godine, samo dvije stvari. Budite poslušni, razuman govor, nemojte govorom da širite onaj pesimizam u društvu, ba. Da mi muslimani nismo spremni da vodimo nešto. Nemojte to širiti. I onda 24. ajet je, ovaj ajet je direktno vjernicima upućen. Zašto to oni dubinski ne studiraju Kur'an? Jesu to katanci na srcima njihovim, kaže Allah. E ovaj, onaj tamo ajet, zapravo doćemo na kraj Kur'ana tamo, znači, izazov svim ljudima je i onima koji neće islam, neće vjeru, kaže Allah, zašto ne studiraju devu? Zašto ne skontaju kako je deva stvorena? Ovo je njima izazov. A muslimanima, zašto ne studiraju Kur'an dubinski? Što površno? Jesu to katanci? E tu leži odgovor za probleme u društvu. A onima koji su jaki vjernici, njih zaziva Allah. Znači, malo zikr činite. Vi malo činite zikr. Znači, kad ćete da činite zikr ono poput meleka, koji će svakog daha zikr Allaha. Ha, koliko god da si vjernik, nemoj misliti, odmah pocijeniš drugog. Nemoj. Keramet mu je Allah dao, on drugom pocijene. On nema keramet, nema njega slijeti. Nemoj tog šeja slijeti, on nema keramet. Ko je ja? Allah, astagfirullah. A šta im radi to šeitan? 25. ajet. Oni
se kaže dalje, mi ćemo vam biti pokorni u nekim stvarima, ne možemo u svim stvarima biti vam pokorni. Ja Allah. Dobro, dobro, sakrivamo mi šta je unutra. Zadnji ajet. Izaće to u avazu najmanje, eto. Izbacit će Allah zlobu koju vi imate jedni prema drugima. Otklonite je bolje prije. Jer kad se sramoti tvoj brat, zar ti nisi osramoćen? Kaže Allah. A da hoćemo, mi bismo to istini pokazali ono po biljezima da su munafici. Allahu akbar. Znači, pokazali, mi, da hoćemo Muhammede, mi bi ti pokazali znakove na licu njihovom da su munafici. Čim ga vidiš da prepoznaš jel munafik. Kada hoćemo to, ali ćemo ti dat po govoru da je prepoznaš. Kaže, onda dalje. Ali ćemo ti dat po govoru, znači im počne pričat, znači jel munafik ili nije. Ja Allah. Kaže Allah, mi ćemo provjeravat vas, koga, mumine. Sve dotad dok ne budemo saznali koji je onaj ko se istinski čvrsto zalaže, koji je izdržljiv. I provjeravat ćemo vijesti o vama. Allah. Nemoj da provjeravam Financijska komisija vijesti o tebi, ba. Znači, vjernici znaju da uništavaju svoja dobra djela što pripisuju sebi i što vole da promovišu to. Znaš šta sam napravio? O, vjernici, 33. ajed. Nemojte uništavati djelama. Napravio si slomiš to. Sve batališ. Što je to? Eto, vi tvrdite, vi se pozivate, kaže Allah, da trošite na Allahom putu. Vidi, vidi, još preciznije, vjernicima se obraća. Vi se pozivate, govorite ljudima da trošite na Allahom putu, a među vama ima oni koji su škrti. A nek zna, ako škrtare, škrt je na sebi. Dobro, dobro. Subhanallah. Ako okrenete leđa od onoga što ste dobili zadaću, ej, da širite misli Rasulullah, da se 100% zalažete u širenju, kaže, zamijenit ćemo vas drugim narodom na koje nalik nećete biti. Nećete ličit na njima, kao da budete koni. Ne možete pobjedu dobiti ako nećete da se potpuno zalažete, da širite dobro, ej, za svakog čovjeka, zapamti. To je vjera, to je Islam, dobro svakom čovjeku. I onaj ko neće da vjeri Allah, ti moraš dobro mu činiti. Allah to naređuje u Kur'an. Molim Allah, Đelešanu, da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda, s.a.v. Amin, arab, salavat, selam. Na Rasulullah s.a.v. njegovu času u porad sve ashabri da je l'al-Fatiha.